U opštini Šid trenutno se na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Sremskoj Mitrovici ispostave Šid nalazi 2987 lica, od čega su 1549 žene, što iznosi negde oko 52%. Kako do posla i da li ima nekih novih podsticaja, čućete u razgovoru koji sledi. A naše prvo pitanje je bilo kako izgleda struktura nezaposlenih po stepenu stručne spreme. Što se tiče stepena obrazovanja, najviše imamo lica sa prvim stepenom stručne spreme ili sa osnovnim ili bez osnovne škole, njih imamo oko 1072, zatim lica sa trećim stepenom 671, sa četvrtim 772 lica, a lica sa šestim stepenom ili višom stručnom spremom imamo ih 127 i lica sa sedmim stepenom ili sa završenim fakultetima 139 lica koji se nalaze trenutno na našoj evidenciji. Da li imate evidenciju koliko je lica prošle godine preko vas došlo do posla? Pa vidite, ti podaci, trenutno mi ih nemamo, imamo verovatno u bazi podataka, imamo u jednom godišnjem izveštaju, ali tu treba uzeti u obzir da mi imamo lica koja se par puta godišnje zaposle na određeno, tako da kad se vrši sabiranje lica koja su zasnovali radni odnos, po neko lice bude i po 2-3 puta se evidentira. Ali mogu vam reći da i prethodnih godina i prošle godine da je bilo dosta lica koja su subvencionisana od strane Nacionalne službe zapošljavanja i da je bilo dosta lica koja su otišli sa evidencije kroz razne programe i da smo imali dosta prijave potrebe za zapošljavanje, posebno lica koja su vezana za uslužne i proizvodne delatnosti. Da li ima sad trenutno nekih podsticaja i konkursa kod zapošljavanja? Sad trenutno je aktuelna poreska olakšica koju mogu da koriste poslodavci za lica koja se nalaze minimum 6 mjeseci na evidenciji ili ako su u pitanju lica u svojstvu pripravnika moraju imati 3 mjeseca čekanja, tako da poslodavac može do kraja 2018. da koristi poresku olakšicu, to jest da mu država refundira 65% doprinosa koje plaća za to lice, ako znači lice uzme sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanje. Za koje podsticaje su najviše bili zainteresovani poslodavci? Imali smo dosta zahtjeva vezano i za program novog zapošljavanja, to su znači programi koje mi subvencionišemo za ove poslodavce koji prime lice sa evidencije, tako da smo imali kroz program Nacionalne službe za zapošljavanje, imali smo 14 zahtjeva, od toga 11 tih zahtjeva i programa je odobreno finansiranje za 15 lica, a isto tako i preko autonomne pokrajine Vojvodine isto tako su finansirali program novog zapošljavanja gdje smo imali 19 zahtjeva, odobrena su 2 zahtjeva za dve firme ukupno 12 lica koje smo finansirali. Isto tako smo imali i veliko interesovanje kao i prošle godine i prethodnih godina za lica koja se nalaze na evidencija planiraju da započinju sopstveni biznis, znači to je kroz program samozapošljavanja gdje mi učestvujemo sa finansiranjem kroz taj program samozapošljavanja. Tu je uslov da lice koje planira da konkuriše mora proći našu dvodnevnu obuku. Mi se nadamo da bi već mogli u januaru da imamo prvu tu obuku koju izvode kolege iz Sremske Mitrovice, jer to je uslov ili preduslov da bi moglo lice da konkuriše. Prošle godine smo imali kroz program samozapošljavanja 18 zahtjeva preko Nacionalne službe za zapošljavanje, gdje je 12 pozitivno rešeno i preko autonomne pokrajine Vojvodine imali smo 12 zahtjeva gdje su tri zahtjeva pozitivno rešene, to jest odobreno je finansiranje. Šta je sa onom ranjivom kategorijom nezaposlenih lica koji imaju preko 50 godina? Akcenat je stavljen na osobe koje spadaju u kategoriju ili lica koja spadaju u kategoriju teže zapošljivi, znači to su osobe sa invaliditetom, to su lica starije od 50 godina, lica mlađe od 50 godina, samohrani roditelji, korisnici socijalne pomoći, Romi, znači i te kategorije teže zapošljivih mi i finansiramo kroz ovaj program
novog zapošljavanja. Isto tako smo prošle godine imali, baš za kategoriju teže zapošljivih, imali smo dva javna rada, jedan rad koji je finansirala nacionalna služba za zapošljavanje, u stvari jedan program koji je finansirala nacionalna služba, to je bilo 6 lica i kroz lokalni akcioni plan, znači lokalna samouprava je u saradnji sa nacionalnom službom, sufinansirali smo i mi deo tih sredstava, tako da smo imali prošle godine 48 lica koja su bili obuhvaćeni tim programom kroz javni rad na nivou opštine Šid.